Kazne na licu mesta ili kod sudije za prekršaje još uvek nisu u potpunosti privolele poslodavce da osiguraju radnike koje zapošljavaju. Od početka godine izvršen je 301 inspekcijski nadzor i u 70% tih slučajeva otkriveno je da poslodavac nije prijavio radnike. Zatečeno je ukupno 208 radnika na crno, to jest bez ugovora i prijave na osiguranje. Nakon intervencije inspekcije rada, poslodavci su sa 201 radnikom zasnovali radni odnos i iste prijavili na obavezno socijalno osiguranje. To istovremeno ne znači da su ti radnici zaposleni na duži period, jer ih poslodavci najčešće, nakon kraćeg vremena, opet otpuste. Stojanović ističe da je najveći broj radnika na crno otkriven u oblastima građevinarstva, i to na koridoru 10, ugostiteljstva, trgovine, kao i u poslovima obezbeđenja. A za one koji su zatečeni u ovakvoj vrsti kršenja zakona, kazne su novčane. Za pravno lice je 100.000, za odgovorno je 10.000, ako se prekršaj plati u roku od 8 dana, kazna se smanjuje na polovinu, znači za pravno lice 50, za poslodavca 5.000, za odgovorno lice, a za preduzetnike je 50.000, odnosno 25.000. Republička inspekcija zabeležila i smrtne slučajeve zbog kršenja mera bezbednosti na radu, opet u građevinarstvu. Mi smo ove godine imali 3 uviđaja smrtnih povreda na radu, podnesene su 4 zahteva za krivični postupak, imali smo 3 teške povrede, takođe sve je sankcionisano, znači ništa se ne propušta slučaju. Inspekcija obavlja kontrolu ne samo u redovnom postupku, već i po prijavama građana telefonom ili anonimno u pisanom obliku. Siva ekonomija jedan je od najvećih problema sa kojima se suočava privreda i zato je izuzetno važno da kroz zajedničke aktivnosti inspekcijskih službi, vlade Srbije i privredne komore kreiraju konkretne i primenjive mere na njenom suzbijanju.